Radionice pokreta odbranimo reke Stare planine održavaju se u sklopu projekta Stara planina za održivi turizam kroz participaciju lokalne zajednice. Meštanima Dojkinaca i Toplog dola predočeno je šta su prostorni planovi, koliko su zakonski akti važni i kako razvijati planinski turizam na pravi način, kaže aktivista pokreta odbranimo reke Stare planine Aleksandar Panić. Ističe da su najčešći problemi sa kojima se meštani staroplaninskih stela soočavaju loši putevi, nema rizvođača radova, depopulacija i visoki porezi. Ali to je suština da se ti ljudi otvore i da pričaju o nečemu, e, a onda će grupa snjučnjaka koju pred, uh, predvode ekonomisti, uh, urbanisti, uh, arhitekte, uh, turizmolozi, biolozi, sačiniti jedan dokument koji će sve to objediniti, objediniti delove prostornog plana na koje, da tako kažem, pucamo pod navodnicima, da, da, da budu obrisani i da budu očišćeni od tih planova velikog turizma jer turizam može da se odvija na razne načine, pa tim ljudima u drugom segmentu tih živih radionica predočeno kakvi to vidovi turizma mogu da budu, šta je to što ne mora da bude ogroman hotel i ogroman broj ljudi Većina meštana ističe Panić ne zna šta su javne rasprave i rani javni uvidi u prostorni plan. Važno je da staroplaninci znaju svoja prava i da mogu da utiču na izmenu prostornog plana. O ovim temama sa meštanima su razgovarali aktivisti pokreta, odbranjimo reke Stare planine i stručnjaci iz različitih oblasti. Sami meštani imaju inicijativu za razvoj turizma. Oni su jedan deo tih svojih mogućnosti već videli. Oni vide taj planinarski turizam kao, kao naj najjasniji i sredili su svoje kuće, priredili ovaj, mogućnost da ljudi kupe nešto od poljoprivrednih i lokalnih proizvoda, hrane te ljude kad tamo dođu, ali mi sad tu imamo mnogo broja grupa, imamo taj biološki turizam koji može da bude osmatranje ptica, može da bude sportski ribolov, može da bude planinarenje. Zatim imamo kulturni turizam gde, gde se ljudima, etnolozi su ljudima predočavali vrednosti njihovih sela, kulturne i istorijske vrednosti. Posle naučno-edukativnih radionica biće izrađen dokument za dopunu strategije razvoja koji će biti najpre predat lokalnoj samoupravi, dodaje Panić. Zatim će se ovaj dokument predati upravljaču parka prirode i turističke regije Stara Planina. Panić kao veći problem ističe što su u prostornom planu Stara Planina izjednačava sa skijanjem, a ovo područje obiluje brojnim drugim potencijalima. Idućeg vikenda razgovori sa meštanima i edukativne radionice biće organizovane u Pakleštici.